demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Gospodine predsjedniče Izetbegoviću, potpredsjednici, članovi stranke demokratske akcije, cijenjeni i uvaženi gosti i ostali prisutni, draga omladino, koristim priliku da vas selamim i pozdravim u ime kantonalnog odbora stranke demokratske akcije i u svoje lično ime. Zahvalim se što ste danas po ovolikom broju prisutni na predizbornom skupu stranke demokratske akcije, na predizbornom skupu stranke koja, ako Bog da, od 12. oktobra treba i bit će, i ako Bog da, pobjedit će na predstojećim izborima. Da bi ostvarili taj cilj, da bi pobjedili, da bi dali vjetar u leđa Bosni i Hercegovini u većem kapacitetu, kroz veći broj poslanika, kroz kandidata za člana predsjedništva gospodina Izetbegovića, čija pobjeda ne smije da bude upitna, iako Bog da, on će pobijediti ubjedljivo na ovim izborima, potrebno je da aktivisti stranke demokratske akcije, svaki član stranke demokratske akcije, svaki simpatizer stranke demokratske akcije da svoj puni doprinos u ovoj jednoj demokratskoj utakmici, ali specifičnoj utakmici za ove izbore. Kad kažem specifičnoj utakmici, hoću da podvučem i kažem, svaka je specifična, ali ova je najspecifičnija. Izgleda sad nas svi napadaju. Izgleda sad smo mi svima krivi. Izgleda samo SDA-u se pripisuju loši rezultati, a svi imaju dobre rezultate. A evo malo samo hronologije koje je predsjednik opštinskog odbora ovdje fantastično iznio. Svi vi dobro znate poziciju Tuzlanskog kantona. Svi vi dobro znate da je ovo najveći kanton. Da je ovo kanton maltene veći po teritoriji od Crne Gore, po broju stanovnika. Da je ovo kanton koji ima najveća ratna razaranja i koji ima i najveći problem u privrednom smislu, jer treba privredu koja je nekad bila bazirana na bazi dogovorne ekonomije uz jedan hod, uz jednu transformaciju dovesti do jedne tržišne utakmice da bude konkurentna u evropskim tokovima. U jednoj takvoj utakmici kadrovi stranke demokratske akcije su znali odgovoriti na ovaj zadatak. Zbog jednog takvog cilja da ovaj kanton i ova regija bude jača, da prosvetni radnici imaju bolje plate, da se pokrene privreda, da damo stabilnost Bosni i Hercegovini. I mi smo u ovom kantonu se odlučili i ušli u koaliciju sa nekim s kim je bilo nezamislivo do prije par godina da ćemo ući. Ušli smo u koaliciju sa Socijaldemokratskom partijom zbog interesa države Bosne i Hercegovine, građana Bosne i Hercegovine i ove regije i ovog kantona kao najjačeg potencijala za razvoj. I evo vidite, nakon kratke vlasti sa SDP-om došlo je do onog bolnog razlaza, da ne spominjemo sve one okolnosti, znate, preko noći su naše vlade pale, smijeni su naši kadrovi i od tog momenta ja bih rekao, i smijem slobodno svrditi, od tog momenta počinje i sunovrat stanja u Tuzlanskom kantonu, u svim oblastima. U oblasti financija, u oblasti privrede, u oblasti školstva, u oblasti zdravstva. Kako to zaustaviti? Stranka demokratske akcije ima platformu, ima program. Mi ćemo to prezentovati javnosti. Mi ćemo iz ovih koalicija u kojima smo bili izvući neke pouke. Ali ne možemo dozvoliti da oni koji su s nama bili u koaliciji sav teret loše vlasti prebacuju nama, a sve ono što je dobro pripisuju sebi. Ja mislim da to svaki građan Tuzlanskog kantona prepoznaje i prepoznaće. Džaba skupovi u Medanu i džaba one izreke od kolega iz SDP-a, kažem kolega, iako su prvi krenuli utakmicu prema stranci demokratske akcije. I porede se s pameću i pričaju priče. I prijete ljubomorni su na skupu Banovićima.
Neko oni naprave bolji, ali ne mogu. Zna se. Moram malo i o kandidatima za člana predsjedništva. Mogu bi ja dosta, ovdje je naš glavni gost i kandidat za člana predsjedništva i on će to jako dobro i kroz platformu proći, ali moram se malo vratiti, da malo posjetimo ko su to sve kandidati. 10 je kandidata za bošnjačkog člana predsjedništva. Pa mi se svi sjećamo. Trčali smo 8 sati ponedjeljkom da gledamo 60 minuta. Nismo mi, jedni smo trčali da vidimo koji će od naših kolega biti napadnut, pa nam drago. A jedni smo trčali da se bojimo, bit ćemo mi u tih 60 minuta. Bio je to neovisni dnevnik, magazin 60 minuta. I sad imamo tog novinara iz neovisnog medija 60 minuta, da je kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i kaže pobijedit će on našeg Bakira. Neće pobijediti. Ne može pobijediti. Ne može pobijediti. Zna javnost. SDA je puno uložila u educiranje našeg naroda u smislu da zna politički da misli. Da zna politički da ocijeni ko je dobar, ko je loš, ko dobro misli, ko dobro ima viziju i ko je dobar za ovaj narod. SDA to neće dozvoliti. Kantonalni odbor stranke demokratske akcije velik i on je pokrenuo ovih dana u svim opštinskim odborima. Znate kako, velik sistem se polako pokreće. Ali hvala Bogu, mi smo se pokrenuli i sve naše su tribine pune. Primamo nove članove, imamo dobar odziv, prezentujemo program. Ja mislim nakon ovakvih skupova da je i neupitna pobjeda SDA. Da je neupitna pobjeda SDA. Molim vas, ja ću skratiti jer ćemo mi na lokalnom dijelu u kantonu dosta pričati. Sretat ćemo se mi i po tribinama i po mjesnim zajednicama i po mjesnim ograncima, ali vas molim da shvatite ove izbore najozbiljnije. Pred nama su burne 4 godine za Bosnu i Hercegovinu. Pred nama je europski put za Bosnu i Hercegovinu. Pred nama je stabilizacija budžeta. Pred nama su reforme. Ko to može uraditi? To može uraditi SDA. Jer kad se malo vratite u blisku prošlost, kad god je bila jaka SDA, bila je jaka i BH. Kad god je bila jaka SDA, išle su brže reforme. To i svijet priznaje. Zato vas molim, uozbiljite se. Neko, uozbiljite se u smislu izlaska na izbore. Neko želi apatiju. Neko želi da Bošnjaci ne izađu na izbore. Neko želi da zasiti Bošnjake politikom, da kažu, evo, svi su isti. Ne mogu biti isti oni koji su se borili za nezavisnost Bosne i Hercegovine, koji su se borili za odbranu od agresije, koji su gradili zemlju Bosnu i Hercegovinu, koji su vodili reforme, koji su na tom putu možda i griješili, evo, mi i priznajemo da je bilo grešaka. Bilo ih je kroz kadrovska rješenja. Ljudi moji, nama su svi dolazili, prolazili, uzimali funkcije i odlazili. Neki je sretno, ali neće više nikad biti s nama. U tom smislu, glasajte za SDA, podržite kandidate opštinskog odbora SDA Tuzla. I na kraju, neupitno je da ćemo podržati našeg kandidata za člana predsjedništva, gospodina Bakira Izetbegovića. Hvala vam, veselamo.